Murray, Smailagić. Nova trojka sa zvukom sirene za kraj napada. Sven Smailagić, druga... Ovacija za Ljubu Šabadana, odgovara on publici, 4 sekunde za Zrinski da uradi još nešto. Sven Smailagić! Pobjednik ovog susreta dolazi do meč lopte, ali Igo Kej trebaju... Poeni, kakav blok sada Smailagića. Radivojević, prespor je to bio. Zrinski za finalistu košarkaškog prvenstva Bosne i Hercegovine. Smailagić sada ide sve, sada. Ramljak malo čas 1-2, Smailagić sam, evo trojke. Gleda se Igo Kea, ipak su to višestruki prvaci Bosne i Hercegovine i apsolutni vladari na domaćoj košarkaškoj sceni posljednjih godina. Smailagić, ali ne da sve Smailagić! Pogledajte koliko je samo bolja odbrana Igo Kej u drugom poluvremenu, ali opet je Zrinski napravio višak i Smailagić pogađa. Tamo priprema Žarko Milaković, da vidimo Ilića, Gajić iz kontakta dobija blokadu, sjajan je bio Smailagić. Pogađa pod faulom, možda serija Zrinskog 15-0. Marej iz bloka izlazi Smailagić. Ne časi ni časa Sven Smailagić, sve! Ilić umalo Marej da ukrade loptu Jevtoviću, no uspjelo je to za rukom. Pošlo je za rukom, to sada Smailagić u igru, Tinović! Gajić, Rikić nije imao dobar balans prilikom ovog šuta. 2,5 minute do poluvremena. Smailagić, ovo je za dva. Evo, poena za Zrinski, konačno da kažem. Forsiran šut i novi air ball, drugi za kapitena Igo Kej. Smailagić i ponovo Zrinski, tranzicijom. Četvrtini, mislim da je bilo 26-25, konstantno vodi. Sven Smailagić nakon ofanzivnog skoka pogađa, izdržaje tu i kontakt. Sven... Rapavo nekako to ide. Vratio se Amerikanac. Artis igra se skoro 15 minuta ove utakmice. Evo još jednom ove postavlje. Hoće li izvratiti Zrinski, lijepo, Bramit, sjajna akcija. Košarkaša Zrinskog, Ramljak, ponovo ta energija i sjajna istočana kontra. Izbacuje pas. Izbacuje pas! Još jedna blokada, ovog puta Smailagić, rekao sam. U posljednju minutu. Zrinski mora nešto odbraniti, evo upravo kao da su me čuli Smailagić i... Sokolović, Ramljak, Miličević, odlično ukrčavanje Smailagića, koš će važiti, da? Odlična reakcija u odbrani sada, Marija, ide Zrinski u kontranapad, Smailagić sada pogađa. Arović koji je bio jedan od najboljih košarkaša Sparsa u prvoj utakmici. Artis, Rikić, kakav blok sada sa druge strane Miličevića. Ima Zrinski 4-2, sada nije bilo za... Sokolović, Smailagić za 3, Smailagić za 3! Na kraju treće četvrtine, pa 8 na početku četvrte. Sada je 6, Jevtović, kakav grozan šut, nevjerovatno. Smailagić, Bramić ima otvoren šut za 2 poena, Bramić pogađa! Marej i Grutinović. Pas za Smailagića.
Pogodak Smajlagića bio je sve. Miličevića. Ide ta lopta, došla je do Smajlagića i pogađa sve Smajlagić. Sokolović u kontri. Prekratak je ovaj šut Miličevića. Hercegovine i Crne Gore. Lagana sada akcija iz... Digoka je odigrala slab napad, može li Zrinski to kazniti sada iz ove tranzicije? Može! Ja. Sven Smajlagić! Tripa! Za Smajlagića, to i pogađa. Jedva je nekako uručio loptu za Smajlagića i Gokea bitno pojačala obranu u drugom poluvremenu. Sa Artisom ponovo u igri, Gokea je krenula u ovih odlučujućih 10 minuta. Traži kontakt i šut Smajlagić. Izvukao je visoko Jeftovića i pocijepao mrežicu.